I na. Malo dobro. Pozdrav. Levi stav. Desni. Levi. Desni. Levi. Okret u mestu. 1, 2, 3, 4. Okret oko prednje noge. 1, 2, 2, 2. Filipe, bez priču. Korak okret. 1, 2, 3, 4. Korak okret, mali okret. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2. Iskorak u stranu. 1, 2, 1, 2. Pomeri se nazad. Levi stav. Uroše, slušaj šta govorim. Ajmo, nemoj da se isključiš. Slušaj. Pad naprijed. 1. Pad nazad. 2. Pomeri se nazad. Pad naprijed, pad nazad. 1. Opet u mestu. Judo pad. 1. Proširite se. Nikolina. Gdje je Nikolina? Stavite se. Srđane. Jel može? Stav. Vlad za kosu. 1. 2. Rukovanje sjećenja na dole. 1. 2. Obuhvat oko struka džeparini. 1. Ajmo, desna ruka ili leva gore i ruši dobro. Ajmo. 2. 2 za 2 fiksacije na grudima. 1. Ajmo. 2. Stav. Vlad za oba ramena od nazad. 1. 2. Vlad za oba ramena od naprijed. 1. Ajmo. 2. Udarac pesnicom u stomak. 1. 2. Pa za rever od nazad. Korak, okret, mali okret. 1. Ajmo, desna ruka gore. 2. Desni stav. Udarac od ozgo u glavu. Korak, okret, mali okret. 1. Ruke. 2. Obuhvat oko glave davljenje. 1. Vuci. Svaku kostu ima. 2. Dobro. Hvala, pozdrav.